Prva džamija u džematu Gornjim Oranjci sagrađena je u drugoj polovini 18. stoljeća. Džamija je srušena zbog dotrajalosti. Nova džamija sagrađena je 1964. godine na drugoj lokaciji. Iako je od tada više puta renovirana, zadržala je do danas svoj tadašnji izgled. Kada je u pitanju džemat Gornji Moranci, treba posebno istaći da su džematlije aktivne u dane Kurban Bajrama kada posjećuju prihvatni centar za osobe u stanju socijalne pomoći u Dujama i tom prilikom im doniraju prehrambene namirnice, ali i ostale potrepštine. Za svoje zalaganje od pomenutog centra su dobili zahvalnicu i simboličan poklon koji krasi džamiju ovog džemata. O džamiji i džematu Gornji Moranci nam je ispričao sadašnji imam Muamer Efendija Bećirović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Draga braćo, poštovane sestre, poštovani gledatelji, mi se nalazimo pred džamijom u džematu Gornji Moranjci. Ovaj džemat nalazi se jugozapadno 7 km od centra grada Srebrenika, granči sa džematima Falešići, Donji Moranjci, Seona, Međlis islamske zajednice Srebrenik sa jedne, te džematima Gornja Orahovica i Rašljava, Međlis islamske zajednice Gračanca sa druge strane. Ovaj džemat je džemat srednje kategorije, broji nekih 240 domaćinstava i spada u kategoriju starijih džemata. U prilog tome ide i činjenica da je nekih 500 metara od centra džemata, od centra sela, se nalazila džamija koja je služila ne samo džematlijama Gornjih Moranjaka, nego i džematlijama okolnih džemata, kao što su Donji Moranjci, kao što je Seona, kao što je Rašljava i tako dalje. Ta stara džamija srušena je 1965. godine, a ova nova džamija pred kojom se mi sad nalazimo svečano je otvorena 1964. godine. Građena je u autohtonom bosanskom stilu, pokrivena na četiri vode, s tim što unutra ima skrivenu kupolu. Dakle, ta kupola se ne vidi svana, ali se vidi iznutra. Ova džamija je kompletno, dakle, renovirana 2006. godine uz pomoć naših vrijednih džematlija koji su, dakle, angažovali se i koji su uradili cjelokupne radove i iznutra i svana. Munaru smo također renovirali jer je igrom tako odredbom Allaha Dželešanuhu pretrpjela udar groma, tako da smo, dakle, morali ponovo, dakle, aktivacijom naših džematlija sanirali smo i to od pomoćnih objekata. Ovaj džemat ima vakufsku kuću koja je također prije dvije godine restaurirana u potpunosti. U donjem dijelu te kuće nalazi se mektepska učionica sa jedne, a sa druge strane nalazi se abdesthana za potrebu džematlija ovoga džemata.